Uporedimo li ovu godinu sa prošlom, ocjena direkcije cesta Tuzlanskog kantona, odnosno putnih pravaca koji su joj u nadležnosti, bila bi dosta niža. U čemu je problem? Ono što isto tako stvara problem direkciji su prekategorizacije, znači puteva. Prekategorizacijom direkcija cesta Tuzlanskog kantona ostala je bez svog reprezenta regionalne ceste koja od Ribnice preko Banovića i Živinica vodi do Međaša, odnosno do međunarodnog aerodroma, u koju je od 2018. godine uloženo preko 5 miliona kreditnih sredstava. Ona je prekategorisana u magistralnu cestu i od 15. marta je u nadležnosti cesta federacije. S druge strane, nama je 59,4 km vlada federacije prekategorisala lokalnih cesta koje su blago rečeno, znači u vrlo lošem stanju. Radi se o putnim pravcima u koje po procjeni nadležnih treba uložiti 60 miliona konvertibilnih maraka kako bi zadovoljili regionalne standarde. Ako je budžet direkcije na godišnjem nivou vezano za rekonstrukciju 8 miliona, prosto matematikom dođemo do koliko godina nama treba da bi doveli ove ceste u nekakvo stanje, normalno stanje. S tim da ne smijemo zanemariti ni ove ceste koje su i do sada bile regionalne. Znači, naše pretpostavke da 25% budžeta ide za ove nove ceste. To je 2 miliona. Ako nama 60 miliona treba za ove nove prekategorisane ceste, dođemo do podatka da ukoliko ne bude nekakvih vanrednih prihoda, tako da kažem, će nam trebati 30 godina da ove ceste koje su prekategorisane dovedemo u normalno stanje. Da li ćemo na to čekati 30 godina? Moj prijedlog prema vladi, prema ne znam ni ja skupštini će biti da li kreditna sredstva, da li nekakvi drugi načini, ako želimo da u što skorije vrijeme dovedemo. Govorim ponovo o ovim novim cestama koje su prekategorisane. A u međuvremenu direkcija je pominutom prekategorizacijom dobila još jedno opterećenje koje ne može čekati. Na tim cestama već ove godine treba preuzeti zimsko održavanje puteva.